إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Svjedoci smo danas širenja jednog virusa koji se naziva korona. Ali isto tako svjedoci smo i širenja raznih vijesti. Tako da ako pogledamo društvene mreže, uglavnom vidimo razne informacije o koronavirusu. Neke od tih informacija su pouzdane, dolaze iz pouzdanih izvora. Druge informacije su fabrikovane, odnosno izmišljene, i one se također širi. Treća vrsta informacija su informacije gdje, naime, ljudi se izigravaju, odnosno ismijavaju, zbijaju šale na račun tog virusa i tako dalje. Što se tiče pouzdanih i provjerenih informacija o tome virusu, to je nešto što čovjek treba da prihvati, da uzme, da se povinuje onome što se kaže, dakle, u tim informacijama, ali isto tako da se oslanje na Allaha subhanahu wa ta'ala, da ne pravi paniku u svojoj porodici i da ne širi tu paniku na svoje društvo i širu okolinu, rodbinu i tako dalje, prijatelje i ostali. Također, čovjek treba da uradi sve što je u njegovoj moći. Znači da vodi računa o svojoj higijeni, da prati instrukcije koje su mu date od pouzdanih izvora, ali isto tako da se oslanja na Allaha subhanahu wa ta'ala i da bude zadovoljan sa onim što mu je Allah odredio. Da zna da će ga zadesiti samo ono što mu je već ranije suđeno i već ranije zapisano. Da se pomiri sa Allahovom odredbom, ma kakva ona bila. Zatim, što se tiče sljedeće vrste informacija, to su fabrikovane, izmišljene informacije, kao na primjer da je neki doktor prirodne medicine ili liječnik ili tako nešto, otkriju lijek za bolest kao što je recimo da prokuhate bijeli luk, popijete tu vodu i gotovo, dakle, bit ćete izliječeni od tog virusa i slične informacije. Naravno, dakle, te informacije dovoljno govori o tome koliko ljudi jednostavno ne vode računa o tome šta će reći, ne vode računa koliko će paniku izazvati, ali isto tako i koliko će štetu nanijeti. Znajte da Islam nam zabranjuje da širimo lažne vijesti, da vijesti dobro provjerimo, a pogotovo kada dođe vijest da je neki liječnik negdje pronašao lijek i tako dalje, bez izvora informacija gdje se to može dakle provjeriti, jasno je o kakvoj vrsti informacije se radi. Naravno, postoje i sljedeće druge informacije koje ne bismo sada ovdje ponavljali. Te informacije je zabranjeno širiti, slati drugima ili uopšte spominjati ih i govoriti, jer to spada u prenošenje laži. I samo povjerovati u takve lažne informacije dovoljno je čovjeku grijeha. Što se tiče treće vrste, to su oni koji izbijaju šale, ismijavaju se na račun koronavirusa ili na račun onih koji su oboljeli ili slično, naravno i to je vjerom zabranjeno. Što se tiče samog virusa, to je jedna bolest koju Allah subhanahu wa ta'ala može poslati ili kao opomenu, ili kao kaznu, a ponekad kao blagodat. Kao opomenu, kako bismo se povratili Allah subhanahu wa ta'ala, vidjeli svoju nemoć, kao kaznu,
zbog nekih griha koje smo nažalost učinili, ili kao blagodat koja će nas povratiti Allah subhanahu wa ta'ala, ojačati naš organizam nakon što čovjek preboli tu bolest, gdje ćemo se razviti antitijela koja će možda neku drugu opasniju bolest uspjeti da na vrijeme prepoznaju i da spriječe tragičnije posljedice. Između ostalog, ono što smo dakle vidjeli jeste i da mnogi ljudi pokušavaju na svaki način povezati taj virus sa vjerom. Pa između ostalog, pokušavaju da kažu da je to Allahova kazna za nevjernike, da je sada došlo vrijeme kada su počeli i Evropljani da stavljaju nikabe i tako dalje, misleći na zaštitne maske koje nose. Pa pokušavaju ovo, pa pokušavaju ono. Naravno, to nije od ahlaka muslimana. Od ahlaka muslimana jeste da prihvati ono što mi Allah subhanahu wa ta'ala propisao, ne upličujući se u to, zašto je to uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala poslao? Ako je blagodat, onda treba da zahvali na njoj. Ako je opomena, treba tu opomenu da shvati ozbiljno, da razmisli. Ako je kazna, da samo ne Allah subhanahu wa ta'ala za oprost. A nikako da se ismijava, da pokušava na svaki način to povezati sa vjerom, da pokušava na silu argumentovati kako je koronavirus sada vraća nas u sunnetu, da se ne rukuju muškarci sa ženama, da ovo, da ono i tako dalje. Naravno, te stvari ne imaju osnova, mislim, na povezivanje koronavirusa sa vjerom na taj način. Allah subhanahu wa ta'ala zna zašto je to poslao, zašto je kome odredio, i to je samo Allah subhanahu wa ta'ala. Na nama vjernicima jeste da živimo svoj život onako kako smo živjeli do sada, prateći instrukcije koje su nam date, oslanjajući se na Allah subhanahu wa ta'ala i spominjujući Allah subhanahu wa ta'ala više nego koronavirus, klanjajući namaz, postojeći, radeći uobičajene stvari koje će nas približiti Allah subhanahu wa ta'ala, a ne samo pokušavati da smislimo što bolji vic na račun koronavirusa, jer to može biti i ismijavanje koje može biti i vjerom zabranjeno, odnosno može čovjek imati za njega grijeh. Iz tog razloga musliman treba da se kloni takvih stvari. Savjetujem sebe, a tako i svakog drugog muslimana i muslimanku, da suzdrži svoj jezik od ismijavanja, od širenja lažnih informacija, ali i od nasilnog povezivanja tog virusa sa vjerom, jer samo uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala zna zašto je dao da se taj virus pojavi, kome je da se pojavi, koga da zadesi i tako dalje. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas i ostale muslimane, kao i sve druge ljude, zaštiti od bolesti koje nas mogu uništiti, odnosno koje nam mogu izazvati smrt ili nešto slično. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas i ostale ljude zaštiti od raznih nedaća koje to sa sobom povlači, kao što vidimo u današnje vrijeme, zatvaranje granica, izolacije i ostalo. Da nam Allah subhanahu wa ta'ala popravi naše stanje, stanje muslimana u cijelome svijetu i da nam Allah subhanahu wa ta'ala podari svako dobro, puno zdravlja i puno vjere, puno zikra na našim mjestima, puno spominjanja Allaha, a ne spominjanja
nečega drugog. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.